vidim nastavak kampanje protiv institucije koja ima najveću podršku u javnosti Srbije i očigledno je da neko pokušava, ne ulazeći u detalje, jer ne znam šta su govorili ljudi iz Fonda za humanitarno pravo, ali očigledno da jedan deo političke javnosti i političara pokušava da sruši sve ono što je u Srbiji dobro. Hoćete mi reći na kojoj ste se dužnosti nalazili 99. godine? 1999. godine nalazio sam se na dužnosti komandanta brigade. Komandant 37. motorizovane brigade. Takav oficir koji je za vreme rata dopustio da se u njegovoj zoni odgovornosti počne strašni, užasni zločini. Oficir koji je 15-16 godina ćutao o prebacivanju tela, skrivanju tela sa Kosova u Srbiji, koji je skrivao zločin da ne zaslužuje da obavlja ni jednu funkciju u vojsci Srbije. Tri pravca istraživanja naišli smo na uverljive dokaze koji samostalno ili u vezi sa drugim dokazima ukazuju na nesumnjivu odgovornost ili ulogu pripadnika 37. motorizovane brigade Vojske Jugoslavije, čiji je komandant u to vreme bio današnji načelnik generalštaba Vojske Srbije Ljubiša Diković. Juče se u javnosti pojavio, slobodno kažem, lažni dosije generala Dikovića, koji je na jedan zaista neprimeren u nekim segmentima i dosta monstruozan način optužuje generala Dikovića za određene zločine. Moja poruka svima njima je da Srbiju neće umeti i neće moći i neće uspeti da sruše. Potpuno smo spokojni s aspekta tog lažnog dosijeja. Lično sam uveren da gospodin Diković nije nikakav ratni zločinac. Postavlja se pitanje zbog čega u trenutku kada Vojska Srbije dobija najveću podršku građana u poslednjim godinama, u trenutku kada zaista i na međunarodnom planu osvajamo simpatije. Napadi na vojsku su krenuli posle, rekao bih, najvećeg doprinosa Vojske Srbije u odbrani Srbije od poplava i naravno to ima veze i sa izazivanjem nestabilnosti u Srbiji. U predmetu u Haškom tribunalu, predmet koji je označen IT-0587, te tužilac protiv Milutinovića i drugih, ne spominje se general Diković ni kao osumnjičen, niti kao odgovoran za ratni zločin. Ako Hag nema ništa protiv njega, šta ste vi kao Fond za humanitarno? Jeste vi zaslanici Isusa Hrista ovde na zemlji? Pa vi terate neke svoje bosne sudi. Mogu da odgovorim? Ne, neverovatno. Vi se postavljate kao alternativna vlast. Nismo mi zaslanici Isusa Hrista. Ali vas javnost tako doživljava? Dobro. Naravno, Haški tribunal nije procesuirao sve. Ni za jedan oružani sukob u bivšoj Jugoslaviji. To nikako ne može da znači da ne postoji ni jedan drugi general, ni jedan drugi visoko pozicionirani oficir koji ne može i ne treba da odgovara za zločine.
dhe njën nga një medal prej jari dhe kryet nuk gudzoni me këthy prej nesh, automati ka mi ju prit në qoftë se këqyrë një veç mbrapa një me këqyrë dhe s'kem gudzu as me këqyrë më mbrapa. A me tha kuna i latë, nanën tema, ato vojza, tet vejta që ato na i kanë marë. Time that you were detained there, I think you said that there were 176 of you. How do you know the precise number? E dimë se kur na kanë tubuar tre grupe, grupa e parë duke kanë qenë 50 diçka me vet, e dyta mjashtu dhe treta, edhe na kanë vot tub në bromje në xhami, në bërë të xhamis na kanë gjithë një 4-5 herë. E kanë marrë një pej grupit aty dhe ka caktu me dalë me një, një njërit nëse më ngosë sonë të mëngjes, kini me kënë krejt përshkatum. Edhe kërë në ardë mëngjes, në kanë në gjej apet, edhe 4 herë ose 5 diku, dhe më honë 176 vetë ato nuk e haroj kur. Men in your group had been shot and you were still alive, what did you do? Na, atu kena net 40 minuta, une i kom pas dy gjenaze për mi. Neve nuk në kanë ruhe, si në kanë jek të livalli, grupën të me në kanë fillue, në onën e lindjes, edhe për pjetë një shku gjithë, qashtu kush ka mujtë mes ma fartë, ka 2-2. Kërë në vytë nga të mole, në kanë shahë sërbisht, në kanë thonë këthenu për masë, se ata e në konë gjithë nonën e djatë të në të shkuë. Edhe pa kërja e fjallë mirë, kanë shti në arme. Atër piskata dhe onë, që atër unë e vetën e njëve si
jumë gjallëve. Aty, unë jumë raha, i rizragam kara për mi, edhe unë me gjallë, ka kërku në dihëm, ujë, s'kum pas, ka me bon dihëm. Aj, sheqirë këtërën, prej këtë të konë, thashuj, tha kush jetë, thash unë jumë, thash milazimi pej broja, e tje, thash sheqirë pej vëjniki. Thashuj, tha më zbëzon, tha se përna vrasin. Këm neja 30 minuta që atë vratë, dikur e më shku zhagë, e më hinë malë. Ja vam govorim, to je u mojoj zoni. Ne zoni, to je na mom pravcu, gdje sam ja bio. Mislim da su ispred mene u to vreme bili pripadnici MUP-a. Is this in the general... Da li je to u široj okolini Izbice? Da, to je bilo u široj okolini Izbice. Ne znam šta podrazumijate po širom okolinom, to je bilo, koliko se sećam, u Izbici, baš u Izbici. Gjithçka ka qene bërë plan aq mirë sa që çdo ushtar e dinte mirë rolin e tij. Madje nuk flisnin mes vete. Papritmas filluan bërshërit. Më duke se të gjithë ushtrim në të njëjtin moment. Plumbi i parë më goditi në anën e gjathtë të krahërorit, kurse plumbi tjetër në këmbë të djathtë. Me një rasht në tokë, gadal prisja të vdisja. Më duke se të shtena zgjasnin përjetësisht. Pastaj, ushtarët u afruan edhe njëherë duke shtënë me breshëri në kufoma. Atëherë më goditi plumbi i tretë dhe sërish në këmbën e djathtë. Me sy mbyllë, prisja të vdisja. Atëherë ushtarët u tërhoqën dhe si në mjegull dëgjoja zhurmën e traktoreve që largoheshin. Ndenja shtrirë ashtu mbi 15 minuta. Mbizotron të një heshtje e plotë. Isha i sigur se të gjithë ishin të vdekur. Hapa sytë, nuk më besohej se kam jetuar. Od 30. marta do 19. aprila su težišno realizovani sljedeći zadaci. Izvršen je prihvat i raspored ostalog dela, većeg dela, 37. motorizovane brigade i posedanje rejona u Drenici. Što se tiče tog zločina u Rezala, mi smo, onako kao kažem, sa matematičkom preciznošću utvrdili da je tog dana u tom selu akciju sprovodila 37. motorizovana brigada, konkretno drugi motorizovani bataljon, sa jednom neidentifikovanom jedinicom policije. Tu smo u samom dosijeu predstavili dokumenta zapovest Ljubiše Dikovića da se u tu akciju krene. Prema ovom naređenju, drugi motorizovani bataljon ove brigade je zajedno sa MUP-om vršio napad na naselje koje se zove Delija i Mahala i koje se nalazi u samom selu Rezala.
Od ta četiri zločina koji su predstavljeni u dosijeu, u dva se radi o masovnoj egzekuciji. To su egzekucije u maniru, egzekucija streljanja u Srebrenici. Muškarci su, nakon ulaska srpskih snaga u ta albanska sela, u Rezalu i Staro Čikatovo, odvojeni od žena i dece. Ženama i deci i starijim je naređeno da idu u Albaniju, a muškarci su poredani uz zid ili uz neku živu ogradu i streljani su. U sva četiri zločina ubijeno je 67 osoba. Ja hoću da naglasim da je ovo naša obaveza prema žrtvama, prema njihovim porodicama. Te porodice svakako žele, a imaju pravo, naravno, da sahrane svoje bližnje. Utisak je da nakon otkrivanja ove masovne grobnice i predaje tela osoba koje su pronađene u Rudnici, da su institucije Srbije uverenja da je njihova obaveza u pogledu masovne grobnice u Rudnici okončana. Mi smatramo da država koja je privržena vladavini prava treba da odgovori na sledeća pitanja. Ko su osobe koje su pronađene tamo? Ko su odgovorni za ubistva tih osoba? Ko su odgovorni za prikrivanje njihovih tela punih 15 godina? Tiče samog tog postupka, ja mogu da vam kažem toliko, da je saslušano nekoliko desetina svedoka, da se to radi u saradnji sa tužilaštvom Euleksa. Ja očekujem da će državni organi adekvatno reagovati. S jedne strane, ja očekujem da će general Diković zatražiti zaštitu na sudu. Na institucijama je da rade svoj posao i institucije će pokazati da li je ovo istina ili ne. Biti tužilac za ratne zločine u Srbiji je vrlo delikatno. On nije pion Haškog tribunala, on je tužilac u Srbiji, u svojoj zemlji i treba da se u nešto uveri. I mandat mu je istekao. Neka malo razmisli šta on to kopa po Srbiji. Ali nije jedini. Počela je ponovo neka orkestrirana kampanja. Ali zamislite da na Trgu Republike nađete gomilu tela i da policija dođe, pokupi ta tela, utvrdi DNK analizom ko su ti ljudi, preda ih porodicama, a tužilaštvo i policija nikad ne ode do tih porodica i pita kad ste vi videli svog brata, sina, oca, muža, koja je to situacija bila, možete mi opisati. E, to je reklo bih postupanje tužilaštva u odnosu na masovnu grobnicu u Rudnici. Body remains of Kosovo Albanians exhumed in Rudnica seem to have arrived there with no human intervention, nobody killed them, nobody buried the bodies, nobody transported them, and nobody gave the orders. Zadatak nam je bio da uništimo šiptarske terorističke snage,
I nismo mi cilj imali selo. Ne. Naš cilj su bile šiptarsko-terorističke snage. Nikako selo. Načelnik generalštaba Vojske Srbije, general Ljubiša Diković, odlikovan je ordenom Belog orla sa mačevima prvog stepena. Molim dobitnika da primi odlikovanje.